12. Rebiul Evvel zauzima posebno mjesto u srcima muslimana širom svijeta. To je dan koji nas podsjeća na rođenje Allahovog poslanika, Muhammeda, alejhiselam, čovjeka milosti, pravde, blagosti i najljepšeg morala. Njegov život bio je svjetlo čovječanstvu, a njegova poruka poziv na vjeru, znanje, međusobno poštovanje i brigu jednih za druge. U danima Rebiul Evvela prisjećamo se njegovih riječi, njegovog primjera i obaveze da sunnet Allahovog poslanika živimo u svojim porodicama, džematima i zajednici. Neka nas ljubav prema Resulullahu, salallahu alejhi vaselem, podstakne da budemo bolji ljudi, iskreniji, pravedniji i milostiviji. Salavat i selam neka su na Allahovog poslanika Muhammeda, njegovu porodicu i ashabe. Islamska zajednica Bošnjaka u Norveškoj.